Nakon rekonstrukcije i dogradnje objekta osnovne škole Dušan Vukasović Diogen u Kupinovu, ovu obrazovnu ustanovu je osveštao episkop Sremske Vasilije i ovde sad spremno dočekuju početak nove školske godine. Osnovna škola u Kupinovu sa svoja dva izdvojena odeljenja u Obrežu i Jašanji broji 329 đaka, a u renoviranoj zgradi učenici i nastavnici će imati odlične uslove za rad, što raduje i direktora Zdravka Obranića. Mnogo nam znači ova obnovljena škola i ne samo da je obnovljena, ona je dograđena, dobili smo 1400 kvadrata školskog prostora, što će u velikoj meri omogućiti našim učenicima i zaposlenima da rade i ostvaruju svoj nastavni plan i program u najvećoj mogućoj meri. U okviru škole dograđen je prostor za vrtić sa dve velike prostorije, sobom za vaspitače i savremenim mokrim čvorom. Ovo je sada, po rečima predsjednika opštine Pećinci Siniše Đokića, jedna od najmodernijih škola u Srbiji. Imali smo pomoć i vlade Republike Srbije, koja je u ovu školu uložila preko 230 miliona dinara, gde je i opština Pećinci bila zadužena za opremanje ove škole, za projekte, za gde je investicija i opštine bila preko 10 miliona. Osveštanju škole je prisustvovala i delegacija sa severa Kosova i Metohije, koja je boravila u Pećincima, a tom prilikom šef delegacije Miodrag Radovanović je uručio priznanja opštini Pećinci i privredniku Miloradu Pantiću za pomoć izgradnji hrama u opštini Leposavić. Moram da kažem kao član crkvenog odbora da je naša severna srpska pokrajina Vojvodina uzela veoma veliko učešće u gradnji naše svetinje, a posebno se istakao Sremski okrug. Lokalna samouprava Pećinačke opštine je ulaganje u obrazovanje stavila na prvo mesto prioriteta uz zdravstvo i sport. Uskoro bi trebalo da počne i obnova Pećinačke škole, a time će biti u potpunosti završeno renoviranje škola u Pećinačkoj opštini.